Na spomen obeležje pripadnicima 125. motorizovane brigade vence su položili zamenica gradonačelnika Kruševca Snežana Radojković, Ivan Anđelić, načelnik Rasinskog upravnog okruga, pripadnici Vojske Srbije, Subnur, Udruženje vojnih penzionera, Kolo srpskih sestara, Udruženje ratnih vojnih invalida, porodice poginulih, kao i brojna druga udruženja i organizacije koje neguju srpsku tradiciju. Boban Ostojić, učesnik rata 1999. godine i vodnik prve klase u penziji, podelio je sa nama sećanja na ratne dane tokom NATO agresije. Prilikom oslobađanja Kraule Košare 1999. godine, 11. maja, teško ranjen od minobacačkih granata 72 mm, gde mi je pokrila i nogu i ruku i deo glave. To su bile velike borbe. Danas je, znači, 25 godina od NATO agresije, obeležavamo i pomen žrtvama koji su dali živote za otadžbinu, za svetu srpsku zemlju. A inače, 98. godine isto je bio veliki rat na prostoru Kosova i Metohije, gde javnost nije bila upoznata s njime u delovima Srbije. Vojnici koji su bili na usluženju vojnog roka dole 98. godine, oni najbolje to znaju i svedočili su. Ima dosta i poginulih 98. godine baš na Karavoli Košare. Položeno danas cveće i godinama unazad se obeležava početak NATO agresije. Zašto to radimo? Koliko je to važno da prenesemo? Pa važno da prenesemo na generacije naše i na naše potomke, da znaju šta je se desilo 24. marta 1999. godine, jer bombardila nas najveća sila sveta, gde nam je, tako reći, htjela da uništi celu infrastrukturu i celu vojnu i tehniku koja nije, znači, uništena ni 1% na Kosovo Metohije. Oni su se uverili prilikom izvlačenja, to je govorio i naš legendarni deda Laza, general Lazarević, i oni su se začudili NATO alijansa da je tolika tehnika i tolika sila borbena i ljudstvo izašlo sa Kosova i Metohije privremeno, a nadam se u ime Gospoda Boga da ćemo se ponovo vratiti. NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju trajala je od 24. marta do 10. juna 1999. godine. U tom periodu gađani su vojni objekti, ali i civilni. Broj civilnih žrtava nije precizno utvrđen, a prema nekim izvorima poginulo je između 2 i 4 hiljade civila.